Radnici javno-komunalnog preduzeća 9. septembar u Srebreniku su za 27. novembar najavili stupanje u generalni štrajk. Kako su naveli, razlozi stupanja u generalni štrajk su katastrofalno stanje u kojem se nalaze izvršni radnici, zatim nepoštovanje zakona i ignorisanje radnika od strane menadžmenta, otvoreni i skriveni mobing te nezakonito upošljavanje nepotrebnih radnika u administraciji, čime se prema njihovim riječima direktno ugrožava opstanak preduzeća i stvara slika lošeg poslovanja. Kako je istakao Mustafa Buljubašić, predsjednik sindikalne organizacije, čiji su članovi 42 od 58 uposlenih u ovom preduzeću, odluka o stupanju u generalni štrajk donesena je jednoglasno prije nekoliko dana na sastanku sindikalne organizacije, a nakon što je prethodno u krugu firme održani štrajk upozorenja koji nije donio nikakve rezultate. Dugogodišnje stanje u ovoj našoj firmi koje je dovelo do katastrofe, jednostavno firma se nalazi u katastrofalnom stanju, plate su mizerne, šikaniranje, mobinzi, onda i naša sredstva za rad su katastrofalna, u stvari praktično gotovo da se i nema s čime raditi. To znaju svi građani komplet Srebrenika koji svakodnevno pritužbe prave. A najveći razlozi su plate koje su stvarno mizerne na kantonu. Jednostavno naše komunalno preduzeće od svih komunalnih preduzeća na kantonu ima najmanje plate što se tiče izvršnih radnika. Naši zahtjevi su, i to dugi niz godina mi tražimo da poboljša se stanje u preduzeću što se tiče i plata, a i uslova rada kao i svega ostalo što čini jednu normalnu firmu, ali ne može se, jednostavno moram to napomenuti, upošljavali su se uhljebi, takozvani uhljebi, koji nam jednostavno uzimaju novac otprilike do 250.000 maraka na godišnjem nivou. S tim novcem bi riješili sve probleme što se tiče i ovih materijalnih sredstava i plata i svega. To bi se davno riješilo, ali evo došli smo do toga da dalje više ne može, stvarno ne može. Ja sam tražio, mi smo u jednom kratkom vremenu promijenili tri direktora, ja kao predstavnik sindikata i izvršni odbor, mi smo tražili jedno povećanje, minimalno povećanje plata od nekih 100 maraka, međutim nema govora o tom, ne daju ni feniga. Ovaj rok do 27. vjerovatno će neko sa nama da razgovara, ili nadzorni odbor, ili gradonačelnik, ili uprava, ne znam, uglavnom mora neko s nama razgovarati. Ako ne budu htjeli da nađemo neko rješenje, štrajk definitivno ide 27. ovog mjeseca, neće biti do nas, sve je do njih. Oni mogu riješiti sve, a mi ne možemo, jer do nas nije. Prema riječima Mithata Suljkanovića, uposlenika javno-komunalnog preduzeća 9. septembar, radnici zahtijevaju uvođenje firme u zakonske okvire, ukidanje potpuno izmišljenih radnih mjesta koja, kako kažu, opterećuju firmu sa oko 200.000 konvertibilnih maraka godišnje. Navodi i kako su uslovi rada katastrofalni, da radnici, ali i građani Srebrenika trpe zbog dotrajale opreme, nedostatka sredstava za rad i sl. Ovaj štrajk nije poveo sindikat, niti predsjednik sindikata, nego on spontano nadolazi radi nagomilanih problema u firmi. Dakle, osnovni problem jeste taj što će za oko 7 dana najvjerojatnije doći do blokade računa, zato što firma duguje prema tužiocima možda pola miliona, a možda 700.000 maraka, niko to u ovom momentu ne zna niti da izračuna. Dakle, nakon blokade računa nema plate i nijedan radnik neće više imati snage da dođe na posao i da radi. To će značiti jedan spontani štrajk. Mi samo nagovještavamo, najavljujemo da će to da se desi ako menadžment ne bude imao snage i pameti da riješi naš problem. U ovih 7-10 dana. Eto, to je razlog zašto smo najavili ovaj generalni štrajk, da bismo dakle prisilili menadžment da razgovara sa nama. Bilo šta da urade, dobro je za nas i do štrajka ne bi ni došli. A ako ništa ne urade, onda će biti blokiran račun pa će svakako radnici spontano da prestanu da radi. Kontaktirali smo i Maksidu Zukić, VD direktoricu javno-komunalnog preduzeća 9. septembar, ali ona nije željela pred kamere.
Pitali smo građane Srebrenika da li su upoznati da su radnici javno-komunalnog preduzeća 9. septembar u Srebreniku za 27. novembar najavili stupanje u generalni štrajk i kako komentarišu cijelu ovu situaciju u javno-komunalnom preduzeću 9. septembar. Jesam, čuo sam od radnika i pravo su ljudi, kaže, da imaju izuzetno niske lične dohotke. Šta mislite, da li će Srebrenik biti zatrpan smećem? Pa on je već zatrpan skoro i ovih dana, to se već vidi. A šta će biti dalje, ne znamo. Jako da čujem prvi puta, a sve što se tiče, podržavam radnike. Sve radnike podržavam. Oni rade i po kiši i svemu. Svakake poslove, više nego što bi mi trebali da rade. Zahtjeve treba ispuniti ljudima, treba dati plate da rade, njima treba dati plate. Ne znam, ja ništa nisam čula, nisam obavešten, treba da podržimo svi da, i tako da bude i sretna ako boda. Mora se očistiti, da bude grad najbolji, najčišći. Kako se lijepo održava, treba da bude čisto i uredno, sve fino i tako. Bolje nekim danu, da ne idu nekim danu dobro, pa da ne idu u ti štrajk ako bude i tako. Iz sindikata radnika javno-komunalnog preduzeća 9. septembar tvrde kako su jedinstveni i istrajni u odluci da 27. novembra stupe u generalni štrajk. Ukoliko se do tada ništa bitno ne promijeni i ne nađe neko rješenje. Tvrde kako će štrajk trajati do daljnjeg, a to znači da će potpuno obustaviti redovne poslove odvoza smeća i čišćenja grada, što opet znači da će posljedice snositi i sami građani Srebrenika, koji su i do sada bili uglavnom nezadovoljni uslugama koje pruža ovo preduzeće.